Pokušaja da se postavi Guinnessov rekord kada je igranje kola u pitanju već je bilo u Kini, Hrvatskoj, Mađarskoj i Makedoniji, a organizatori manifestacije Veliko kolo za Guinnessa očekuju da će u tome uspeti i ističu da već sada imaju dovoljno prijavljenih učesnika. Pored kulturno-umetničkih društava iz Srbije, svoje učešće već su potvrdili i učesnici iz Makedonije, Italije, Crne Gore, Hrvatske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Nemačke, Austrije i Slovenije. Prema rečima organizatora, tog 4. oktobra učesnici će igrati Veliko bačko kolo, Katanku i Užičko kolo, a osim kulturno-umetničkih društava moći će da učestvuju i pojedinci. Pravimo krug oko jednog dela grada, tačnije oko novog naselja, uključuje 4 bulevara, Futoški put, Bulevar Evrope, Kneza Miloša i Bulevar Vojvode Stepe. Krug je dužine 6 km i tom trasom treba da bude postavljen, da budu igrači u narodnim nošnjama. Za tu trasu potrebno je 6.000 ljudi, mi za sad imamo 10.500 koji će biti u narodnoj nošnji. Prijavljeno je 270 kulturno-umetničkih društava i par stotina pojedinaca. Rok za prijavu kulturno-umetničkih društava za učešće na ovoj manifestaciji je prošao, dok će pojedinci moći da se prijavljuju do 20. avgusta putem sajta www.velikokolo.org, a organizatori će se pobrinuti za to da do 4. oktobra svi uvežbaju koreografiju. Već smo imali jedan javni čas koji se održao na Limanu kod fakulteta, drugi javni čas koji će biti, planiran je da bude 5. juna na novom naselju, na livadi između braće Dronjak i Bate Brkića ulice, između zgrada, planiran je uveče za 18.30 i imamo besplatne časove folklora za građane koje se održavaju u obdaništu Gulliver svakog ponedeljka od 19.30. Organizatori su najavili da će 4. oktobra na 25 lokacije u gradu biti održani koncerti na kojima će se kulturno-umetnička društva predstaviti sa po jednom koreografijom. Za sada je u planu da ti koncerti budu na trgovima, u parkovima, u tržnim centrima i školama, a čim budu poznate tačne lokacije, organizatori će o tome obavestiti sugrađane.